U nastavku ćemo govoriti o sportu. Od sutra praktično iz naše zemlje stiže jedna mega priča, pozitivnija priča. Evo o čemu se zapravo radi. Kada je Bosna i Hercegovina dobila organizaciju ovog takmičenja, mnogi su bili skeptici da će sve ono što smo obećali Međunarodnoj rukometnoj asocijaciji biti završeno do danas. Ipak, prvenstvo može početi, a igraće se u Ljubuškom, Sarajevu, Zenici i Banjoj Luci. Osim Zeničke arene i Zetre, koje su i prije ovog takmičenja ispunjavali kriterije Međunarodne rukometne asocijacije, dvorane u Ljubuškom i Banjoj Luci dodatne su ušminkane postavljanjem novih parketa, renoviranjem novinarskih loža, pres sala, slačionica i postavljanjem miks zona. Rukometni savez Bosne i Hercegovine osigurao je hotelske smještaje za 1200 sportaša, tone vode i ostalu logistiku koju moraju obezbijediti za sve učesnike. Novinari iz cijelog svijeta imat će vrhunske uslove, a prijavljeno ih je već stotinu. Nekoliko stotina volontera iz čitave Bosne i Hercegovine brinuće se da se gosti Bosne i Hercegovine osjećaju ugodno i lijepo. Ovaj projekat podržala je i država Bosne i Hercegovine sa pola miliona maraka, te mnogi drugi sponzori koji su omogućili da se naša zemlja promoviše u svijetu u najljepšem svjetlu. A kakvu korist Bosna i Hercegovina ima od prvenstva? Očekuje se da četiri grada domaćina posjeti nekoliko desetina hiljada turista iz cijelog svijeta, od kojih će profitirati ugostitelji i hotelijeri. Slika Bosne i Hercegovine, koja ide u svijet kao sigurna zemlja, koja može ponuditi svim posjetiocima vrhunsku zabavu i uslugu. Od 14. do 28. jula trajeće najveća sportska smotra u našoj zemlji do olimpijskih igara 1984. godine. A da li smo i koliko uspjeli u namjeri da budemo dobri organizatori, saznaćemo 28. jula kada će Međunarodna rukometna asocijacija održati sastanak u Sarajevu i kada će donijeti konačnu odluku da li Bosna i Hercegovina može uložiti kandidaturu za seniorsko svjetsko prvenstvo u rukometu 2017. godine. Rukometaši naše zemlje debitanti su na jednom velikom takmičenju i nalaze se u grupi C. Svoje utakmice igrat ćemo u dvorani Zetra, a prvi susret na programu je sutra u 21 sat protiv Južne Koreje. Gost dnevnika je Zmajo Karačić, generalni sekretar Rukometnog saveza Bosne i Hercegovine. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer, poštovanje. Je li sve spremno? Yes. Sutra počinje 24 yes. reprezentacije, najbolji juniori. 100% sve spremno. Hoćemo li to moći iznijeti? Na hoćemo. Onom svjetskom, evropskom, hoćemo. Svjetskom... Osvjetlat ćemo obrazove zemlje 300%. Ovo su praktično evo, najveći sportski događaj, to smo rekli i u prilogu, praktično najveći sportski događaj nakon zimskih olimpijskih igara koje su desile eto, davne 1984. Tako. godine. Vidite šta je, ovo je sportski naravno događaj, imamo mi svoj neki cilj sportski i tako dalje. Rukometni savez BiH je išao u kandidaturu već 2011. godine iz tog, naravno, sportskog cilja, ali postoji jedan drugi cilj koji mi, koji smo ovdje živimo u ovoj zemlji, treba da ga uradimo. A to je, jako dugo iz ove zemlje odlaze ružne i crne vijesti cijeli svijet. Mm-hmm. Poznati smo po aferama, skandalima, mijenjanjima vlada i tako dalje. I ovih 17 dana koji će igrači iz 24 zemlje svijeta i preko 300 je nešto stranih novinara, će vidjeti drugo lice ove zemlje. Dakle, vidjet će preko 1200 volontera, mladića i djevojka od 17 do 30 godina koji perfektno govori svi jezike, koji su školovani, obrazovani, koji odvajaju svoj dio života da pomognu ovoj zemlji da se predstavi pravom svjetlu. To su neki krucijalni ciljevi između, naravno, ostalih ovih sportskih. Dakle, da ove ružne vijesti, ružne slike naše zemlje, zemlje jedna lijepa, afirmativna priča o našoj zemlji, o svim našim gradovima od Banja Luke, Ljubuške, Zenice, Sarajevo i ostalo. To je nešto što mi želimo da uradimo. Koji su najveći izazovi s kojima ste se morali suočiti tokom evo, priprema? Pretpostavljam da nisu bili mali. A vidite, mi smo prvo nismo imali infrastrukturu potrebnu za ovako veliko takmičenje kad su pitanje dvorane i mukotrpno smo radili da lokalne zajednice prepoznaju interes i da ulože neka sredstva da se to uradi. Moram reći da je Rukometni savez svojim sredstvima, dakle našim mm-hmm. sredstvima mi smo uložili napore da se Skenderija, Banja Luka, Ljubuški, Dvorana i Zetra dotiraju, ušminkaju. I to su recimo bili problemi s kojim smo se na startu suočili. Kad su pitanje hotelski kapacitet, tu nije bio nikakav problem. Imamo u ovoj zemlji izvanredne hotele, tako da recimo ta infrastruktura je bila problem.
To sam pitao zato što znamo kakva je situacija generalno u sportu i kada je u pitanju organizacija, odnosno odlazak naših sportista izvan granica Bosne i Hercegovine. Zašto je Bosni i Hercegovini, evo, između ostalog, bilo i važno da dobije organizaciju ovog prvenstva, osim ovoga što ste već rekli? Znači, ajmo sad onaj sportski dio malo. Sportski dio, jasno. Naša reprezentacija kao domaćin je učesnik svjetskog prvenstva. Naše ambicije zaista, ja ću reći otvoreno, ogromne. Mi želimo sa ovom našom selekcijom koja je jako dobra, to je, ja sam 10 godina u Savezu, ovo je najbolja selekcija koja je izašla u zadnjih 10 godina. Oni su 3,5 godine zajedno. Jako puno utakmica odigrali, spremali smo ih za ovaj događaj 3,5 godine. Imali su sad završnih 40 dana priprema i naša ambicija je polufinale svjetskog prvenstva. Ja to odgovorno tvrdim, da imamo tim koji može dotle doći. Ako nas se poklope, dakle, ne sumnja apsolutno naš igrački kvalitet, moguće nas u tom cilju umjesto eventualna neka povreda ključnih igrača, ali mislim da smo pokazali pred Hrvatske, koja je glavni kandidat za zlatnu medalju na ovom svjetskom prvenstvu, u ove dvije utakmice da zaista sa razlogom možemo i sa optimizmom ovo govoriti. Ko su još favoriti osim evo, Hrvatske i Bosne i Hercegovine? Evo, imamo dakle, više favorite, imamo Španiju, imamo Dansku, imamo Njemačku, imamo Švedsku, imamo Tunis, imamo Egipat, sve moćne reprezentacije. I tu igraju igrači koji igraju diljem Europe u najjačim ligama. E sad, kakve su šanse nakon svega ovoga, nakon svog ovog truda, pretpostavljam, kakve su šanse za dobijanje seniorskog prvenstva koje će biti igrano 2017. godine? Pa evo vidite, mi smo, znači idemo stepenicu po stepenicu. Ovo je neka prva stepenica koju moramo proći da bi mogli uopće da budemo kandidati za to organizovanje. Zato nam je stalo između ostalog da ovo bude perfektna organizacija, da svi zadovoljni odu iz ove zemlje i da, pošto u našem gradu, u Sarajevu, boravi je kompletan cancel IHF-a, dakle, ta vlada, Svjetske federacije, najmoćniji ljudi rukometa, on će, znači, bez ikakvih dotjerivanja i bilo čega vidjeti svojim očima da vidjeti šta mi nudimo. Mi nudimo zaista dosta. I ova zemlja ima zaista tih potencijala i mislim da ćemo mi 28. kad je taj definitivni sastanak u Sarajevu, Hotel Europe, imati mogućnost da se kandidujemo za 2017. godinu za domaćinstvo svjetskog prvenstva. I mislim da nakon ovih 15, 16, 17 dana koliko će trajati, kad oni uvide sve ovo što ćemo mi uraditi, što smo ponudili, da će biti jako zadovoljni. Moram reći da smo u posljednja 3 dana čelnici i zvaničnici IHF-a su obišli posljednji ovo put, generalna proba, sve dvorane i gradove. Ja ću biti neskroman zaista da su nam sad na sastavku, možda prije pola sata, saopćili da su oduševljeni uslovima, da su oduševljeni potencijalom ljudi koji rade u organizacijalnim odborima, lokalnim i tako dalje. I da smo postavili jedan nivo koji čak na nekim svjetskim seniorskim prvenstvima nije bio. Pa možda čak i ova 2017. ne bude nemoguća misija. Ja mislim da nije. Nemoguća sam optimista i nismo vjerovali da ćemo dobiti ovo prvenstvo koje smo ga dobili. Ja mislim da ćemo i upornim radom i na način kako mi to znamo, da ćemo ga dobiti. Hvala lijepo. Puno sreće svakako u predstojećim utakmicama. Hvala. Ja bih zamolio samo ovom prilikom sve vaše gledaoce da dođu u Zetru, da podrže našu reprezentaciju. Zaista, onaj ko prvi put dođe i gleda neće pokajati se. Poželit će da sutradan ponovo dođe. Hvala lijepo još jednom i sretno svakako. Hvala.